Iako kalendarski duboko u jesen i dnevne gotovo letnje temperature omogućile su produžetak građevinske sezone u Užicu. Drugim rebalansom budžeta usvojenim na posljednjoj sednici Skupštine za rekonstrukciju i izgradnju putne infrastrukture i u seoskim i u gradskim mesnim zajednicama opredeljeno je dodatnih 200 miliona dinara. Užička niskogradnja trenutno je angažovana na rekonstrukciji 11 putnih pravaca u selu Gostinica. Ono što je važno reći je to da su upravo to putni pravci, oni koji su predložili meštani, što znači da slušamo meštane i oni najbolje znaju šta je njima najneophodnije i radimo na tome da zaista to i uradimo. Radovi koji će se ovdje biti izvedeni, vrednost tih radova je 10 miliona dinara, od toga je 33% učešće meštana, odnosno 33% su izdvojena sredstva od meštana, a 67% je grad. Nastavit ćemo da, dok to sve nam omogućavaju ovakvi dobri vremenski uslovi, da asfaltiramo i dalje i u seoskim i u gradskim mesnim zajednicama, iz tog razloga što mi ove godine i nismo bili planirali ovoliki obim radova da izvedemo, ali zahvaljujući tome što smo rebalansom budžeta, odnosno drugim rebalansom, uspjeli da izdvojimo dodatnih 200 miliona dinara za asfaltiranje putnih pravaca, odnosno za putnu infrastrukturu, uspjet ćemo da asfaltiramo mnogo više puteva. U ime svih meštana Gostinice da se zahvalim gradu Užice što nam izašao u susret da nam asfaltirao dosta ovih putnih pravaca i dosta je bilo produžetaka na osnovu naše odluke mimo toga. Da se zahvalim svima koji su učestvovali i meštanima i gradu Užicu. Svi su mi izašli u susret, imala sam 300 metara, nismo mogli ni peške da dođemo. Od srca se zahvaljujemo svima. Uz nastavak ugovorenih radova početkom proleća, već krajem tekuće godine, najavila je gradonačelnica Užica, počeće se sa realizacijom infrastrukturnih projekata u gradu, odobrenih po projektu razvoja lokalne infrastrukture i institucionalnog jačanja lokalnih samouprava. Ovaj projekat realizuje Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije, a sufinansira Francuska agencija za razvoj i Svjetska banka. Sve ono što ne budemo uspjeli da završimo u toku ove godine, asfaltirat ćemo u toku naredne godine sa početkom naravno građevinske sezone i na proleće. Sljedeće godine grad Užice će biti veliko gradilište, ne samo po pitanju putne infrastrukture, već i po pitanju velikih i značajnih projekata, odnosno realizacije važnih infrastrukturnih projekata u okviru prestonice kulture. I važno je reći i to da smo zahvaljujući Vladi Republike Srbije, odnosno Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture preko projekta, odnosno programa LEED, grad Užice dobio 1,7 miliona evra, što će nam omogućiti da u toku naredne godine uđemo u rekonstrukciju važnih i velikih saobraćajnica u samom gradu, a nastavit ćemo naravno i dalje što se tiče izgradnje i fekalne kanalizacije i vodovodne mreže kao i gasovoda. Također, posjeća gradonačelnica Užica, u toku je izrada predloga budžeta za narednu godinu i poziva sugrađane da svojim predlozima učestvuju u njegovom kreiranju. Mnogo je lepo danas što sam prisustvovala ovdje u Gostinici razgovoru sa ovim ljudima koji su iznijeli neke svoje predloge, dali nam neka svoja mišljenja. Ja ovom prilikom pozivam i njih, a i pozivam sve građane Užica da se uključe u kreiranje budžeta grada Užica za 2024. godinu, jer jedino zajedno možemo doneti prave odluke za naš grad, a mi ćemo se kao i prethodnom periodu rukovoditi time da podjednako, odnosno ravnomjerno ulažemo u sve delove našeg grada.